Ale tady je celý národ. Stovky tisíc lidí se dívají na živé přenosy. A národ chce vaši demisi. Češka se digla, narodu je dosta. Demonstracije u Pragu protiv Evropske unije, a za vojnu neutralnost i jeftin ruski gas. Oko 70.000 Čeha je ustalo i došlo na demonstracije protiv češke vlade, Evropske unije, NATO pakta, Ujedinjenih nacija, a za vojnu neutralnost Češke i političko okretanje prema Rusiji, od koje očekuju da bi u tom slučaju obezbedila jeftin gas. Cilj naših demonstracija je nužnost promjene, pre svega rješavanje pitanja električne energije i gasa, koja će prouzrokovati destrukciju naše privrede već ove jeseni. Tražili smo od premijera Petra Fiale da sa nama prigovara, ali nemamo odgovor. Tražit ćemo zato ostavku vlade, naveo je jedan od organizatora protesta Jirži Havel. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Glavni zahtev organizatora ovog protesta, Češka na prvom mestu, jeste da koalicijona vlada premijera Fiale podnese ostavku, preokrenu se spoljnopolitičko smeranje zemlje ka Rusiji, od koje se očekuje jeftin gas, a da Češka proglasi vojnu neutralnost, ali također da počne da odlučuje nezavisno i od Svetske trgovinske organizacije i od Ujedinjenih nacija. Češka mora da se oslobodi i ne bude direktni politički podanik Evropske unije i Ujedinjenih nacija. Bioprotektori za sve vrste zračenja. www.pokretisvetlo.com. Kao prvi neposredni zahtev, osim hitne ostavke vlade, demonstranti su postavili da vlada u ostavci ovlasti eksperte radikalnih nacionalista, komunista i drugih antisemitskih pokreta, inicijativa da oni u ime Češke ugovore sa Rusijom hitne isporuke jeftinog gasa. Zahtevaju i odlazak čeških proizvođača sa evropskih berzi električne energije i da se cela češka privreda oslobodi stranog kapitala i stranih preduzeća.